Na Univerzitetu u Kragujevcu potpisan je memorandum o poslovno-tehničkoj saradnji u oblasti podrške razvoju start-upa. Cilj je da se unapredi inovacioni ekosistem u Srbiji kroz učešće na domaćim i međunarodnim projektima. Novi memorandum o saradnji uticaće na proširenje inovacione zajednice. Cilj je da bude veći broj start-up kompanija i tehnološko-razvojnih i da se unapredi saradnja nauke i privrede, istakao je direktor Naučno-tehnološkog parka u Čačku Mirko Pešić. To se očekuje od nas, da upravo Univerzitet u Kragujevcu zajedno sa svojim fakultetima ima dobru saradnju sa privredom i da svi oni naučni rezultati naučnih radova koji mogu da budu materializovani kroz domaću privredu ili kroz saradnju sa privredom iz regiona, mi kao inovaciona zajednica podstičemo da se to realizuje i da nađe negde mesto na tržištu kroz nove proizvode i nove usluge. Potpisnici memoranduma su Univerzitet u Kragujevcu, Naučno-tehnološki park Čačak, Biznis inovacioni centar Kragujevac, Regionalna razvojna agencija Zlatibor, Regionalni inovacioni start-up centar Impuls Gornji Milanovac i Milanović Industries Group i Centar za razvoj inovacionih delatnosti Vrnjačka Banja. Mi smo pre godinu dana osnovali inovativnu zajednicu na inicijativu profesora Vlade Senića, koji je želao da poveže sva područja koje pokriva Univerzitet u Kragujevcu. To je neka naša otskotna tačka gde smo mi krenuli sa radom. Tada smo zaokružili priču sa Naučno-tehnološkim parkom, BIC inovativni centar u Kragujevcu, RIS Hub Užice i mi kao Centar za razvoj inovativnih delatnosti u Vrnjačkoj Banji. Mi i postojimo da bi njima sve ono što je potrebno kao jedna obuka, takođe i uslovi, znači sve, mi to zovemo sve na jedno mesto, omogućili da se ta ideja razvije i da postane održiv posao. Mi to radimo u ovom našem centru od 2008. godine i osnovali smo u našoj firmi, ovde u biznis inkubatoru, biznis centar Kragujevac, preko 70 start-upova. Tako da nama je to posao svakodnevni. Ja to kažem fair play podela posla. Naš posao je da pravimo firme, a posao, poznacimo navada mladih ljudi, je da valjda menjaju stvari na bolje. Kao deo poslovno-ekonomskog razvoja grada, Naučno-tehnološki park Čačak omogućava infrastrukturnu podršku različitim grupama korisnika, javnom sektoru, nauci, istraživačima, privredi, inovatorima, start-up timovima. Kako se planira trostručenje, u stvari, površina samog Naučno-tehnološkog parka, poslovnog prostora, mi ćemo imati kapacitete da imamo preko 50 kompanija u sastavu Naučno-tehnološkog parka u svakom trenutku. Naše je očekivanje da će taj proces, u stvari, poslovne inkubacije, razvoj startupa ići još brže i još kvalitetnije u narednim godinama i da zajedno sa svim drugim tehnološkim parkovima kao deo inovacione zajednice zaista budemo pokretači i motor privrede i razvoja ekonomije cele Srbije. Naučno-tehnološki parkovi su i činioci lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja koji obezbeđuju uslove za razvoj preduzetništva, primenu inovacije i saradnju nauke i privrede u cilju povećanja konkurentnosti.